Obrenovac će ovog juna biti u znaku malog fudbala. Peti memorijalni turnir Dušan Kolašinac otvoren je na Maloj Rabi. Veliki broj ekipa uzelo je učešće na jednom od najpoznatijih turnira Srbije. U prvom danu igre uživalo je mnogo ljubitelja sporta. U prvom krugu igraju prvo dve plasirane ekipe, s tim što dodatak, pošto imamo 24 ekipe, dodatak su četiri najbolje treće plasirane ekipe igraju u drugi krug. Nakon toga ide sistem nokaut eliminacijama, znači pobjeda ide dalje, ko izgubi mora se oprostiti, to je znači u drugom krugu. Ukoliko vremenski uslovi budu naklonjeni fudbalerima, turnir će trajati 14 dana. Te ove godine imamo, znači, lepu stvar da imamo 8 ili 9 ekipa, da kažemo futsal ekipa koji se takmiče drugu ili treću ligu Beogradsku, što znači ovo je prvi put, ovo je jubilej, 5. godina zaredom da se organizuje turnir Dule Kolašinac. Uspeli smo da privučemo pored domaćeg kluba malog fudbala Pališ, da dovedemo klubove sa strane iz Valjeva, iz Grocke, imamo iz Lazareca, iz okruženja, što kaže prvi put ovo što postoji. Svi igraju u čast Dušana Kolašinca, sportskog novinara koji je preminuo 1998. godine. Sve lepe reči o njemu, u superlativu da je jedan dobar sportski radnik, sportski novinar. Igrom slučaju njegov sin je nastavio tu tradiciju, jako dobar momak, pošten momak. Trudimo se da ostavimo jedno sećanje na njegovog oca, koji je nažalost jako rano preminuo, ali ostavio je veliki trag. Sin Dušana Kolašinca i naš uvaženi kolega, sportski novinar Strahinja Kolašinac, zahvalio se svima koji su učestvovali u organizaciji turnira. Na neki način oživeli su ime mog pokojnog oca Dušana Kolašinca, na koga sam izuzetno ponosan. Zaista nema ga, ali njegovo ime koje je nastavilo da živi ispunilo je nekako moj život, možda i na bolji način nego mnogim klincima koji imaju svoje roditelje i koji žive u porodicama. Zaista velika zahvalnost za Ivana Lazarevića i Baneta Bezarevića koji su pokrenuli ovu akciju. I evo već 5. put održava se turnir sa kratkim pauzama. Veliko mi je zadovoljstvo što je veliki broj mladih uzelo učešće. Naravno, klinci su nešto što je nama najbitnije u Obrenovcu i deca koja će učestvovati na turniru su mnogo talentovanija nego seniorske ekipe. Zbog toga mi je puno srce i nadam se da bi i moj Dušan bio veoma ponosan na turnir koji nosi njegovo ime. Fond nagrada ukupno iznosi 400.000 dinara, što je jedinstven slučaj u Srbiji. Moram da pohvalim i ove godine dobru organizaciju od strane Fudbalskog saveza Obrenovca i zahvalim takođe mnoštvo sponzora koje je pomoglo ovu manifestaciju. Veliki broj ekipa, nadamo se izuzetnom kvalitetu fudbala, nadamo se lepom vremenu i ono što smo uspeli da stvorimo za relativno kratak period, to je jedan respekt koji ovaj turnir ima, veliki nagradni fond i naravno ono što dokazuje da je turnir veliki, to je veliki broj ekipa sa strane, a to je danas 10 ekipa koje su van Obrenovca. To pokazuje da je ovaj turnir sigurno među 5 turnira u malom fudbalu u Srbiji i trudićemo se da u narednom periodu, a već i sledeće godine, veći broj ekipa uzme učešće od tog broja 24. Mala Raba će narednih dana biti širom otvorene kapije i pod svetlima reflektora.